Dobroveče, gledate Finansijski dnevnik za četvrtak 17. januar. Evro je porastao blizu desetomesečnog maksimuma u odnosu na američki dolar. Nakon uspešne aukcije državnih obveznica u Španiji, nakon dostizanja 1,3375, evro je ušao u korekciju i sada se kreće oko 1,3330. Britanska funta je tokom evropskog trgovanja blago porasla u odnosu na američki dolar. Ipak rast je bio ograničen kako je zabrinutost oko oporavka britanske privrede uticala negativno na tražnju sterlinga. Pored toga, dobri podaci sa američkog tržišta uticali su da američku sesiju funta otpočne negativno. Nakon pada tokom azijskog trgovanja, japanske akcije su se malo oporavile. Indeks Nikkei 225 ostvario je manji rast nakon oscilovanja izazvanog fluktuacijom jena. I evropske akcije su bile prilično neodlučne tokom današnjeg trgovanja. Indeks londonske berze FTSE 100 pao je tokom prepodneva, ali je sa pozitivnim podacima iz SAD-a ipak na početku američkog trgovanja zabeležio rast od 0,44%. Ni američke akcije se nisu mnogo menjale tokom evropskog trgovanja u iščekivanju novih izveštaja o zaradama. Indeks Standard & Poor's 500 je početkom američkog trgovanja naglo porastao, podržan pozitivnim ekonomskim vestima iz SAD-a. Za razliku od akcija, cena zlata je na pozitivne ekonomske vesti iz SAD-a reagovala negativno. U jednom satu cena je pala sa 1683 na 1670 dolara po unci. Cena sirove nafte nastavila je rasti tokom evropskog trgovanja. Pozitivni rezultati iz građevinskog sektora, kao i sa tržišta rada u Americi, uticali su na dalji rast cene. Cena šećera je i dalje u padu zbog prekomernih zaliha, niskih cena i suvih vremenskih prilika. Indija će smanjiti svoju proizvodnju u toku ove godine. Proizvodnja u Indiji, koja je drugi po veličini proizvođač na svetu nakon Brazila, biće smanjena. Cene akcija Boeinga pale su za 3% nakon što je Federalna avioadministracija zabranila poletanje 787S aviona, tražeći od ove aviokompanije da potvrdi da su litijum-jonske baterije u avionima ispravne. Ova akcija usledila je nakon jučerašnjeg prinudnog sletanja ovog aviona u Japanu, kao i ranijih incidenata. U toku sutrašnjeg dana očekuju nas vesti o maloprodaji u Velikoj Britaniji kao i indeks potrošačke klime u Sjedinjenim američkim državama. Podaci predstavljeni u emisiji pokazate su kretanja stanja akcije do trenutka produkcije emisije i nijukom slučaju se ne mogu smatrati prognozom budućih dešavanja.